Savez dobitnika najvećih ratnih priznanja Federacije Bosne i Hercegovine je ozbiljna organizacija koja ima za cilj brinuti o svojim članovima, stoga odlučno odbacuju neprovjerene i zlonamjerne tvrdnje portala sa područja BH entiteta Republika Srpska. Da i časni pripadnik, jedan od nosilaca najvećih ratnih priznanja, Jakubović Mehdin, dakle, organizovao napad, odnosno pokušaj ubistva Aleksandra Vučića još 2015. godine 11. jula. Sasvim smo sigurni, jer uistinu znamo o kakvom časnom čovjeku se radi. Dakle, bio je častan borac Armije Republike Bosne i Hercegovine, častan sportista, častan čovjek. Bošnjaković navodi da su svim medijima u Bosni i Hercegovini uputili saopćenje za javnost, ali nije imalo odjeka. U saopćenju za javnost, kojeg sam uputio na niz adresa određenih portala i elektronskih medija, dakle, napisao svoju reakciju na taj tekst, jer zaista smatramo da je to skandalozan tekst koji veze nema sa stvarnošću, napisao sam o kakvom se čovjeku radi. Nažalost, veoma mali broj medija je našao za shodno da to naše saopćenje objavi. U spornom tekstu koji je objavio portal iz Banja Luke navedeno je da je Jakubović radikalni islamista i vehabija, te kao takav planirao napad na Vučića. Dokaze koje oni nude da imaju, a da ih imaju, vjerujte mi, za 5 godina, Mehdin bi davno bio u zatvoru ili neko drugi, dakle, oni nemaju nikakve dokaze, i ako imaju oni dokaze, ti dokazi isputavaju da ih objave, jer to nekome iz RS-a sigurno ne odgovara, ni scenirani napad na Vučića, ni navodni pokušaj ubistva Vučića, i tako dalje, i tako dalje. Savez najvećih dobitnika ratnih priznanja Federacije Bosne i Hercegovine pruža moralnu i financijsku podršku da će nastaviti pravnu borbu sve u cilju zaštite člana Mehdina Jakubovića.